Radojičić ekspresno pušten iz pritvora u Beogradu. Sudija za prethodni postupak Višeg suda u Beogradu je nakon saslušanja okrivljenog Milana Radojičića o razlozima za određivanje pritvora odbio prijedlog Višeg javnog tužilaštva u Beogradu za određivanje pritvora. Istovremeno njemu je određena mjera zabrane napuštanja boravišta kojom mu je zabranjeno da bez odobrenja suda napusti teritoriju Republike Srbije i zabranjen odlazak na Kosovo. Naloženo mu je da se svakog 1. i 15. u mjesecu javlja nadležnoj policijskoj stanici. Također od Radojičića je privremeno oduzet pasoš Republike Srbije, a okrivljeni je upozoren da se protiv njega može odrediti pritvor ukoliko prekrši izrečene zabrane i obaveze. Okrivljenom MR na teret se stavlja izvršenje krivičnog djela nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija iz člana 348 stav 4 i 3 u vezi sa stavom 1 krivičnog zakona u sticaju sa krivičnim djelom učestvovanje u grupi koja izvrši krivično djelo iz člana 349 stav 2 u vezi sa stavom 1 krivičnog zakona i krivičnim djelom teško djelo protiv opšte sigurnosti iz člana 288 stav 2 u vezi sa članom 278 stav 1 krivičnog zakona navode iz suda. Premijer kantona Sarajevo Nihad Uk u petak podnosi ostavku, konačno kreće rekonstrukcija vlade. Finalni dogovor o uspostavi nove većine i raspodjeli resora već je postignuti, bila je ostala samo tehnika kojom će rekonstrukcija biti izvršena. I to je u prethodnih nekoliko dana riješeno. Kako pišu vijesti BA, prvi konkretan potez očekuje se u petak kada bi premijer Nihad Uk trebao podnijeti ostavku. Do promjene će sigurno doći u najmanje tri resora. Bojan Bošnjak iz naše stranke trebao bi doći na mjesto ministra komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša, umjesto Almira Bečarevića iz stranke za Bosnu i Hercegovinu. Afan Kalamujić, aktuelni predsjednik nadzornog odbora Sarajevo Gasa iz stranke za nove generacije, prijedlog je za ministra financija umjesto Emira Dedovića iz stranke za Bosnu i Hercegovinu. Adna Bešić iz stranke za nove generacije trebala bi zamijeniti Pavla Krstića iz naše stranke na mjestu ministra visokog obrazovanja. Također, vrlo izvjesno je i da s pozicije ministra zdravstva u kantonu Sarajevo odlazi Haris Vranić iz Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Kako se u javnosti priča već mjesecima, Vranić je navodno prikrio mjesto generalnog direktora Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo, mada se kao kandidat za tu poziciju spominje i Ismet Gavran Kapetanović, direktor opće bolnice Primarius dr. Abdullah Nakaš. Dogovori vladajuće većine u kantonu Sarajevo u vezi sa rekonstrukcijom vlade traju već mjesecima, a ministri stranke za Bosnu i Hercegovinu u startu su zauzeli stav da neće sami podnijeti ostavke. Premijer kantona Sarajevo Nihad Uk je potvrdio ranije da postoji mogućnost da podnese ostavku. U ovom slučaju ostavkom premijera pašće cijela vlada kantona Sarajevo. Skupština će tada imenovati nove, odnosno ponovo neke stare ministre. SDA okupila novu većinu u Zeničko-Dobojskom kantonu, uskoro imenovanje nove vlade. Nakon usložnjavanja političke situacije u Zeničko-Dobojskom kantonu i raspada postojeće skupštinske većine, stekli su se uvjeti za njenu promjenu, saopćeno je iz kantonalnog odbora SDA Zeničko-Dobojskog kantona. Danas je skupina političkih stranaka i samostalnih zastupnika pokrenula proceduru sazivanja hitne skupštinske sjednice na kojoj će se raspravljati o radu vlade Zeničko-Dobojskog kantona i glasati o njenom povjerenju. Političke stranke SDA 11 zastupnika, DF 3 zastupnika, SBB 2 zastupnika, NES 1 zastupnik i 3 samostalna zastupnika će u narednim danima potpisati dokument Programski principi partnerskog djelovanja na području Zeničko-Dobojskog kantona za period 2023-2026. godina, koji će biti okvir za djelovanje nove skupštinske većine i vlade Zeničko-Dobojskog kantona, saopćeno je. Ledo gasi proizvodnju u Bosni i Hercegovini, bez posla ostaju 52 radnika. Nakon 23 godine rada firma Ledo Čitluk ukida proizvodnju u tvornici u Čitluku i bez posla ostaju 52 radnika, potvrđeno je za Faktor iz ove firme. Nakon pažljivog razmatranja donijeli smo odluku da zatvorimo proizvodnju pogonu Čitluku u Bosni i Hercegovini
1. decembra 2023. godine. Očekujemo da će ova odluka rezultirati gubitkom 52 radna mjesta koji se nalaze u Bosni i Hercegovini i naš je prioritet pružiti podršku kolegama na koje ova odluka direktno utječe. Ukupno zapošljavamo oko 3500 kolega na tržištima Adriatic regije, uključujući nekoliko stotina zaposlenika u području logistike, prodaje, marketinga i drugih funkcija, koji će nastaviti raditi u Ledu u Bosni i Hercegovini. Proizvode za Bosnu i Hercegovinu nastavit će proizvoditi naše druge proizvodne lokacije, kažu iz firme Ledo Čitluk. Državni hidrometeorološki zavod, dim iz Osijeka se vidi iz svemira, prešao je u Bosnu i Hercegovinu. Oko 40 minuta iza ponoći u krugu dvorišta firme Drava International u osječkom prigradskom naselju Brijest došlo je do požara. Gori plastična masa i ambalaža, javila je policija. Požar gasi oko 100 vatrogasaca i 50 vozila, piše Index.hr. U vanrednom saopćenju Županijskog centra 112 Osijek poslanom u 9 sati i 7 minuta u vezi velikog požara u Dravi International navodi se kako vjetar trenutno puše iz smjera sjever-sjeverozapad brzinom 8 metara u sekundi i ima tendenciju zadržavanja smjera. To bi značilo da vjetar okreće dim prema Osijeku i mjestima zapadno od firme, a ne više prema naseljima na jugu i jugoistoku. Na mjernim stanicama kvalitete zraka u 7 sati na stanici Osijek 1 je izmjerena prihvatljiva kvaliteta zraka, a na stanici Osijek 2 indeks kvalitete zraka bio je umjeren. Ivan Baboselac, posmatrač iz Državnog hidrometeorološkog zavoda, je objavio da se dim požara vidi sa satelita, te da je prešao u Bosnu i Hercegovinu.